Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Kao što smo sinoć najavili, danas imamo zadovoljstvo da posjetimo jedan stvarno kvalitetan lijep objekat namijenjen prvoj maloj grupnoj kući u Crnoj Gori. Dakle, nije iznenađenje što to radimo u Bijelom Polju, jer Bijelo Polje bilo i predvodnik prvog lokalnog servisa socijalne i dječje zaštite, dnevnog centra TISA za djecu sa posebnim potrebama. Ovo je, dakle, jedan od najskupljih servisa lokalnih koji se može obezbijediti, ali uz zaista nesebičan doprinos gradonačelnika koji je dao zeleno svjetlo da to radimo u Bijelom Polju uz pomoć američke ambasade, uz pomoć Europske unije, UNICEF-a, Ministarstva rada i socijalnog staranja, napravili smo jedan ovako kvalitetan objekat za smještaj po onome što su shodno pravilnicima Ministarstva rada i socijalnog staranja, ovdje će biti smješteno između 6 do 8 djece sa posebnim potrebama bez roditeljskog staranja. Ovo je 24-satni servis, u tome je osnovna i ključna razlika u odnosu na dnevni centar sa posebnim potrebama, za djecu sa posebnim potrebama, i to je ono što je intencija, da otvaramo što više lokalnih servisa. I vi znate da i izmjenama Zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti, reformom cjelokupnog sistema, sve više ide na, da tako kažem, decentralizaciju socijalnih servisa. Imamo već sada 10 dnevnih centara, nadam se da će praktično svaka opština u Crnoj Gori imati dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama. Podgorica kao glavni i najveći grad će imati, nadam se, više dnevnih centara. Prije desetak dana smo otvorili, odnosno prije nedelje dana smo otvorili prvi dnevni centar u Podgorici, i to je ono što zaista me čini ponosnim, da sistem socijalne i dječje zaštite sve više približavamo korisniku, onima kojima je najpotrebniji. Ministar je bio istrpan, mislim da je dao punu informaciju, kao što smo i najavili na kraju dvodnevne posjete ministra rada i socijalnog staranja gospodina Boškovića sa njegovim saradnicima, da obiđemo i ovaj objekat male grupne kuće. Čuli ste da je to prvi objekat ove vrste i prvi servis ovog tipa u Crnoj Gori. Ukupan projekat je vrijedan oko pola miliona eura. Najveći dio, naravno, je isfinansirala američka ambasada kao glavni partner u ovom projektu. Imamo pored toga i zemljište, vrijednost komunalija, kao i opremanje samog objekta, u čemu je učestvovala Europska komisija i UNICEF. Ministarstvo rada i socijalnog staranja i opština Bijelo Polje su neposredno uoči ove posjete potpisali memorandum koji je definisao principe o funkcionisanju ovog servisa. Uvjerili ste se da je objekat izgrađen po najvećim standardima, zahvaljujući u prvom redu financijeru, na drugoj strani zahvaljujući principima na kojima je postavljen sam projekat i od početka, dakle, gradnje pa sada do realizacije, odnosno stavljanja u funkciju, zahvaljujući i odgovornosti, mogu reći, izvođača na ovim poslovima. I dobili smo jedan moderan objekat koji će ukazati potrebnu pomoć onima kojima je najpotrebnija. Čuli ste da su to djeca sa smetnjama u razvoju, bez roditeljskog staranja ili roditelja kojima je to pravo oduzeto. Složit se da je to vjerojatno najugroženija grupa u našem društvu i da tu moramo obratiti posebnu pažnju. Trudit ćemo se da ovaj lokalni servis zaista bude na nivou od samog početka. U januaru ćemo ga staviti u funkciju, potpunosti otvoriti, dakle, vrata prvim korisnicima, i bit će sigurno renomiran servis, kao što ste čuli to i od ministra rada.